Rekao Ibn Taymije, poslušajte, kaže ništa nije haram osim onog što je on zabranio, Allah zabranio, haramio. I nema dina osim onog dina koje je on, Allah i njegov poslanik sam propisao. Zato Allah kori mušrike u suri Al-An'am i u suri Al-A'raf, 6. i 7. suri Kur'ana i drugdje zbog zabranjivanja stvari koje Allah nije zabranio i zbog inoviranja, odnosno uvođenja u vjeru onog što Allah nije spustio, nije objavio, zato nikakvog dokaza. Ihtidau siratul mustaqim, odnosno slijeđenje pravog puta, drugi tom, 834. strana. Dakle, ovdje Ibn Taymije kategorički govori o tome da Allah subhanahu wa ta'ala kori ljude koji su zamijenili Allahov hukm. Ne kaže 1, 2, 15. Ovo mi je dokaz u smislu da nije istina da je mali, da je samo mali kufr ako sudija povremeno, jednom godišnje ili 4 puta u karijeri ili slično, presudi drugo. Ako se pokaje, on je postao kafir tada, mušrik, tagut, ali ako se pokaje, alhamdulillah, ali kažem, nije tačno da je ostao u dinu, da je ostao u okviru islama i da nije tačno da je to mali kufr. Da on makar ponekada presudi hukmom mimo Allahovog hukma. Pa citiram, dakle, fetve koje govore o opasnosti, koje ne govore o zamjenjivanju čitavog sistema. To je opšte poznato. Ibn Kajim kaže, što se tiče zadovoljstva njegovim poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem, kao vjerovjesnikom, to obuhvata, to uključuje slijeđenje njegove potpunosti i predavanje njemu apsolutno tako da mu čovjek daje prednost nad samim sobom, uzimajući uputu samo iz onoga što on kaže, ne obraćajući se za presudu nikom osim njemu, ne prihvatajući sud ičiji osim njegov, ne prihvatajući hukm nikog drugog, ni pošto, nikako. Znači ni jednom, ni 2 puta, ni 3 puta. Medaridžu Salikin, drugi tom, 173. strana. Dakle, ovo je slijeđenje, ovo je zadovoljstvo Muhammeda za poslanika, kao poslanikom. Zadovoljan si njime samo ako se nikada i ni pošto ne parničiš pred zakonom mimo njegovoga, niti sudiš zakonom mimo njegovog. Sulejman bin Abdullah, unuk Muhameda bin Abdullah, kaže, kogod se pokori stvorenju u tome, cilja na zabranjivanje, dozvoljavanje, kogod se u tome pokori stvorenju, mimo poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji ne govori po hiru svome, on je mušrik, kao što Allah objasnio ajetu i tehazu ahbarahum ruhbanahum arbabe min dunillah do kraja. Dakle, Tejsirul Aziz al-Hamid, 543. strana. Kogod se pokori stvorenju u tome. 1, 2 put, 5 put, ama nikad. Da se ne smiješ pokoriti nekome o haramljivanju halala i o halaljivanju harama. Šejh Muhammed bin Ibrahim je rekao, Allah kaže da oni koji ne uzmu poslanika sallallahu alejhi ve sellem za sudiju u svim svojim sporovima, nemaju imana. U svim svojim sporovima. Moraš uzeti poslanika sallallahu alejhi ve sellem da bi imao imana. Dakle, nije isto nekada ne presuditi njegovim sudom, nekada zbog stanja koje se prikazuje, to nikako nije isto kao ono što je grublje i lošije i groznije od toga, to je uzimanje suda nečeg drugog. Tahkimul Qawanin, 5. stranica. Imam Taberi, kada je spomenuo sudijevo mišljenje o ajetu, وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَتَّخِذُ مِنْ دُونِ اللَّهِ أَنْدَادَ يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ. Među ljudima ima onih koji su uzeli mimo Allaha endade, šerike, odnosno partnere, i voli ih kao se Allah voli. Kaže Imam Taberi, reč endad u ovom slučaju se odnosi na ljudske rivale, ortake, na partnere kojima su se oni pokoravali kad oni izdaju naredbe i ovi su bili nepokorni Allahu pokoravanjem njima. Ne kaže 1, 2 put, 3 put. Tefsir Taberi, 3. tom, 288. strana. Tako da ovdje i ovaj sudija, koga neki smatraju muslimanom, velikim griješnikom ili da je u malom kufru koji ponekada, jednom godišnje ili ponekada presudi tagutom, ove fetve govore protiv toga, dakle ne smije ni 1 ni 2 put, nikada. Ibn Sa'di kaže u svom tefsiru, kaže to je vjerovanje, govori o džibtu i tagutu, kaže to je vjerovanje u nešto, bilo šta, ili ibadet bilo čemu mimo Allaha, ili suđenje drugim mimo Allahovim zakonom. Suđenje nečim drugim mimo Allahovim zakonom, to je džibt i tagut, da sudiš nečim drugim. Ne kaže 1, 2 put, da ga potpuno učiniš svojim zakonikom, da povremeno možeš da, znači ako sudiš nečim drugim, ti si tagut i to je tagutije.